أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao u prošloj hudbi sam govorio u vezi problema koji se desili u toku hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu. U vezi ovoga obećani Mesija alejhi selam u Sira Hilafet knjizi piše: Ibn Haldun je rekao da mnogi Arapi tad, obični ljudi, bogati, su napustili islam. Benu Taj i Benu Asad su se sakupili kod Tulejhe. Također Benu Gatfan je napustio islam, a Benu Havazin su bili u nekoj pod nekom sumnjom u vezi islama tad. I oni su prestali da plaćaju zekijat. Benu Sulejm je također napustio islam i svi ostali ljudi. U historiji je zapisano da su tad Arapi bili napustili islam, a licemjerstvo je postalo vrlo vidljivo i zbog smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem i broja muslimana, kaže obećani Mesija da su izgledali kao neko stado kad vidite koje je skoro kao napušteno navečer i kad su oni svi zajedno, tako i drugim riječima i muslimani su jednostavno se sakupili u jednu lokaciju da bi se zaštitili. Tada su ljudi rekli Ebu Bekru radijallahu anhu da ljudi samo smatraju saminutu armiju, da je to samo armija koju muslimani su tad imali i kao Arapi su se pobunili protiv tebe i onda kao ne bi bilo dobro da ova grupa muslimana ode od nas, to jest ta armija, u ovakvoj situaciji. Hazreti Abu Bekr je rekao: tako mi onoga u čijoj ruci je moj život i da zaista znam da će doći zvijeri i pojesti me, ja ću zaista da pošaljem u saminu armiju onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio. Ja ne mogu da kao prekršim neku odluku koju je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio. Obećani Mesija govori u vezi Abdullaha bin Masuda i kaže da Abdullah bin Masud prenosi da posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem došli smo u takvo stanje da Allah dželešanuhu nije obasuo svoje blagoslove preko Ebu Bekra radijallahu anhu. Mi bi kao bili na jednom kraju ili kao završetku muslimana. On nas je kao ujedinio da se borimo protiv onih koji su napustili zekat
i da kao uništimo one gradove koji su se pobunili i također nam je pomogao da nastavimo da obožavamo Allaha do naše smrti. Razne diskusije iz ovoga mogu se proizvesti kao na primjer da li Islam propisuje smrtnu kaznu ako neko napusti vjeru. Ukratko ću o ovome da govorim. Posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem skoro da je cijela Arabija napustila Islam. Neki su totalno se znači odvojili, a neki su samo ga odbijali da plaćaju zekat. Ebu Bekr radijallahu anhu se borio protiv svih njih. U historijskim knjigama je zapisano riječ murtad, to jeste oni koji su napustili znači vjeru i uključuje sve one za sve razloge, zbog kojeg god razloga su oni napustili vjeru. Historičari i učenjaci koji su poslije došli, onda jednostavno su ili nisu shvatili to ili uglavnom su proširili jedno neispravno učenje i kao oni to tumače da je tada Ebu Bekr zbog toga ih napao i kao kazna im je bila smrt i onda spominju hatamu nebuvat, ali čega se oni ne sjećaju da to nije postojalo hatamu nebuvata u toku Hulefa i Rašidin. Niti je znači mač protiv njih korišten zbog toga ni u bilo kojem načinu da je hatamu nebuvat bio u bilo kakvoj opasnosti tad. Niti su oni ubijani zato što je kazna za znači odlazak od vjere ili ostavljanje vjere kao smrtna kazna. Detalje ću spomenuti malo kasnije, to je detalje zašto je rat bio potreban protiv njih. Prije ovoga trebam da znači predkažemo da li je u časnom Kur'anu ili da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se ljudi ubiju koji napuste vjeru ili kakva je kazna za njih. U islamskoj terminologiji otpadnik je osoba koja znači je napustila vjeru. Naprimjer, kad prihvati islam i onda napusti, prema islamskoj terminologiji ti ljudi se znači zovu otpadnici. Kad pogledamo u časnom Kur'anu, Allah dželšanhu je na nekoliko mjesta, na mnogo mjesta spomenuo otpadnike. Kako god, Allah nije im naredio kao smrtnu kaznu za te ljude ili bilo kakav drugu kaznu na ovom svijetu. Sada ću da predstavim neke ajete u vezi ovoga. Prvi ajet, prijevod ajeta. I oni od vas koji se okrenu od vjere i umru kao nevjernici, od njih kao djela na ovom svijetu će biti beskorisna i na budućem svijetu također. Ovo su stanovnici vatre i u njoj će boraviti. Ovaj ajet nam govori o onima koji napuste svoju religiju i umru u takvom znači stanju. I vrlo jasno iz ovog ajeta da kazna za one koji su otpadnici od vjere nije smrt. Jer da jeste, onda u časnom Kur'anu se ne bi spominjalo da kad ti ljudi umru u stanju nevjerovanja, što je sad navedeno u ajetu. Na drugom mjestu Allah dželešanhu spominje prijevod ovi koji vjerujete, kogod od vas se okrene od vaše religije, neka znaju da Allah će uskoro umjesto takvih ljudi dovesti nove ljude koje će on voljeti i oni će njega također da vole i oni će biti iskreni i nježni prema vjernicima i bit će strogi protiv nevjernika. Oni će da se bore na Allahovom putu i neće se bojati onih koji traže kao pogreške.
To je Allahova milost i on je daje na koga god on želi i Allah je sveznajući. I ovdje Allah dželešanhu daje vjernicima nadu da Allah će da zamijeni takve ljude, ali i dalje ovdje ne spominje da treba da damo smrtnu kaznu onima koji se okrenu od vjere. Onda još jedan ajet koji se spominje u suri An-Nisa i otklanja sve, znači sumnje i pitanja u vezi. Oni koji vjeruju pa onda počnu da ne vjeruju, pa onda opet vjeruju, pa opet počnu da ne vjeruju i onda se povećaju u nevjerovanju, Allah im nikada neće oprostiti, niti će ih uputiti na pravi put. Ovo je vrlo jasan dokaz koji protiv onog koji tvrde da je kazna za one koji napuste vjeru smrt. I ovo je šta naša literatura znači objašnjava. Hazreti Halifatul Mesih IV, rahimullah, je dao vrlo kratak komentar u vezi ili objašnjenje u vezi ovoga u njegovom prevodu Kur'ana na engleski i kaže da ovaj ajet da znači odbija da je smrtna kazna onima koji kao napuste vjeru. I ovdje znači objašnjava nam ako neko prihvati religiju pa je odbaci, pa prihvati pa odbaci, da tu on nam govori da Allah dželešanuhu će da jednostavno se odluči za ovakve ljude. I ako umru u nevjerovanju, znači Allah im obećava da će zaista biti stanovnici vatre. I znači ako je smrtna kazna bila za one koji odbace vjeru, onda kako Kur'an da spominje kad vjeruju pa odbace vjeru, pa kad vjeruju opet, znači to je nemoguće. Osim ovoga postoje drugi ajeti u časnom Kur'anu koji jednostavno negiraju da je kazna za znači odpadanje od vjere smrtna kazna. Drugi ajet u časnom Kur'anu koji znači i reci istina je od vašeg gospodara, onda ostavite one koji vjeruju, a također ostavite i one koji ne vjeruju. Zaista smo pripremili za one koji pogrešno rade vatru koja će ih kao omotati i ako budu plakali i molili za pomoć, pomoć će im biti ključala voda koja prži lica. Zaista kako je to grozno piće i kako je grozna vatra kao mjesto odmaranja. I dok Allah nam također govori u vezi prisile u vjeru, u Kur'anu kaže Allah la ikraha fi din, prijevod ovog ajeta, Halifatul Mesih je naveo cijeli ajet, znači nema prisile u religiji, zaista istina je postala vidljiva od neistine i kogod odbije da prati one koji krše Allahova pravila i oni vjeruju u Allaha, izaberu vjeru u Allaha, zaista je uzeo vrlo jaku kao ručku koja ne može se slomiti. I Allah sve čuje i sve vidi i sve zna. Neki ajeti nam govore o tome da niko ne može prisiliti nekoga u vjeru ili ako osoba ode iz vjere da ima pravo da se ta osoba ubije. Zbog toga što Kur'an ne spominje nikakvu fizičku kaznu za otpadnike vjere i to nam znači daje znanje da jednostavno ne postoji smrtna kazna za te ljude. Dalje, časni Kur'an spominje licemjere na mnogo mjesta u Kur'anu. Znači, licemjere Allah dželešanhu spominje na gori način ih opisuje nego ljude koji ne vjeruju. Kao ti licemjeri su karakterizirani kao griješnici koji su licemjeri, koji su zli, dok drugi su samo karakterisani kao nevjernici. I kako god nikako
opet se ne spominje ta fizička kazna. Historija Islama nam govori da nikada nijedan licemjer nije bio kažnjen radi njihovog licemjerstva. I u vezi licemjera časni Kur'an govori, prijevod toga ajeta glasi: reci, da li vi trošili dobrovoljno ili trošili preko svoje kao volje, neće biti prihvaćeno. Vi ste zaista ljudi koji nisu pokorni i ništa im ne zaustavlja da ovi njihove ulaganja budu prihvaćena osim toga što oni ne vjeruju u Allaha i Allahovog poslanika. I oni dolaze na namaze vrlo lijeno i oni ništa ne daju osim kao prekovoljno. U ovom ajetu licemjeri su znači karakterizirani kao ljudi koji su neposlušni i ljudi koji odbijaju Allaha i Allahovog poslanika. I u sljedećem ajetu se opisuje znači stepen njihovog nevjerovanja. Oni se kunu Allahom da nisu ništa govorili, ali oni su zaista koristili neispravan govor i postali nevjernici poslije prihvatanja Islama. I oni koriste taj govor i nezahvalni su, a oni su kao zbog Allahove milosti i blagoslova su takvi i samo ako se, znači, bit će spašeni ako se pokaju, to će biti bolje za njih, ali ako se, znači, okrenu, onda će i Allah kazniti velikom kaznom na ovom svijetu i na budućem. I neće imati ni prijatelja, ni pomoćnika na ovoj zemlji. U ajetu 66 suri Tauba Allah dželešanuhu govori da oni se, znači, odmiču od vjere poslije kad su prihvatili vjerovanje. Allah dželešanuhu kaže takvima ne dajte nikakve izgovore, vi ste zaista prvo povjerovali i onda se okrenuli nevjerovanju. Onda imamo čitavu suru koja govori u vezi licemjera i sura koja se zove El Munafikun. U ovoj suri jedan ajet govori da su oni svoje zakletve učinili kao štitom i onda oni okreću ljude protiv Allaha ili Allahovog puta. Zaista to je zlo što oni rade, to jeste zato što su oni prvo vjerovali i onda prestali da vjeruju. I onda je Allah stavio pečat na njihova srca i oni sad nemaju shvatanje vjere. I u ovom ajetu nam znači Allah govori da su oni povjerovali pa su onda ponovo se otvorili od vjere. Kako god opet nema nikakva kazna koja ovdje govori da im se treba uraditi. Niti je bila ikakva kazna propisana im tad. Znači mnogi nam ajeti govori u časnom Kur'anu da ljudi su bili koji su povjerovali i onda iz raznih znači razloga su prestali da vjeruju. Da li su oni otvoreno rekli da više nisu vjernici ili svojim djelima to pokazali. Znači oni su kategorisani kao prekršnici, kao ljudi nevjernici, kao otpadnici, kako god. Uopšte opet kazna smrtna nije im bila propisana u Kur'anu. Onda sad da vidimo šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kojem je Kur'an objavljen, koji je znači bio u smislu ispunjenja tog Kur'ana, koji je znači jednostavno nam pomogao detaljno da praktikujemo Kur'an. Šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vezi licemjera? U Buhariju se spominje, ili tu možemo da vidimo da jednostavno samo da osoba napusti vjeru i da toga se osobi propiše smrtna kazna, jednostavno to ne postoji ta kazna prema našem šerijetu. Hazreti Džabir bin Abdillah prenosi da je Beduin došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prihvatio je islam
I onda sljedeći dan u Medini on je dobio temperaturu i došao je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao kao on ne želi da primi islam. I onda je opet došao i rekao kao ja ne želim da dam kao bejat zakletvu za islam. Kao poslanik nije prihvatio taj njegov zahtjev. Ovaj čovjek je došao 3 puta kod poslanika i poslanik sallallahu alejhi ve sellem ništa nije odgovorio. Onda je taj Beduin otišao iz Medine. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Medina je kao jedna peć koja izbacuje ono što nije dobro, a ostavlja čisto. Hazret Maulana Sherali Sahib je napisao knjigu koja je bila objavljena ili pripremljena pod pomoći Halifatul Mesih II. Radijallahu anhu. U toj knjizi on je naveo ovaj hadis i on govori ovaj Beduin je dolazio nekoliko puta znači poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da znači odbaci vjeru i možemo da vidimo da nije bilo nikakve kazne u vezi toga. U drugom smislu on nikada da je bila kazna propisana za ostavljanje vjere, on nikada ne bi otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I on bi otišao bez znači informisanja bilo koga šta je uradio i ne bi nikome rekao da je on znači postao otpadnik. A mi govorimo da za otpadnike kao šerijat propisuje kaznu i razlog je dat kao da ljudi će biti prisiljeni da ostanu kao sledbenici islama. Ako je ovo istina, onda zašto poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije upozorio tu osobu koja je dolazila kod njega mnogo puta? I zašto mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao zapamti, kazna za ostavljanje islama je smrt. Da je to bio slučaj, poslanik bi mu rekao ako ostaviš vjeru, onda ti je propisana smrtna kazna. Zašto ne nalazimo da je tom čovjeku da su, na primjer, ashabi ili neko bio određen ako napusti vjeru da se ubije? Zašto ga nije niko od ashaba upozorio da ako napusti vjeru da će ga ubiti? Zašto mu nisu rekli da u ovom gradu kogod znači odbaci vjeru odmah bude ubijen? I onda znači njegovo stanje dolaska nekoliko puta kod poslanika i odlazak iz Medine bez bilo kakvih problema, sve nam ovo govori da zaista u islamu ne postoji kazna, smrtna kazna za one koji napuste vjeru. I slično kad je otišao na neki način, poslanik je bio zadovoljan govoreći da je Medina kao jedna šporet koji znači ostavlja sve što je čisto, a izbacuje loše. Zaista njegove riječi su bile u takvom smislu da je bolje što je otišao. Jer on nije bio dovoljan ili kao ispravna osoba da boravi među muslimanima. Allah dželešanu jednostavno odstranio tu osobu. Znači ovo nam daje potpun dokaz da nema smrtne kazne u islamu što se tiče ako neko napusti islam. Onda još jedan dokaz da nema kao kazne ako osoba napusti islam jeste uvjeti za koje se poslanik sallallahu alejhi ve sellem složio sa idolopoklonicima u toku Hudejbije ugovora. Bara bin Azib prenosi u hadisu znači u vezi Hudejbije da tog dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem je potpisao ugovor sa idolopoklonicima na osnovu 3 uvjeta. Prvi uvjet je bio da bilo ko od idolopoklonika postane musliman i ode poslaniku, da će ih poslanik vratiti. A drugi uvjet je bio ako bilo ko od muslimana se vrati idolopoklonicima, da idolopoklonici ne moraju tu osobu vraćati muslimanima. Znači ovaj uvjet nam jednostavno pokazuje da islam ne propisuje smrtnu kaznu onima koji napuste vjeru. I da islam
to bio propisao, onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada ne bi prihvatio ovaj uvjet od idolopoklonika da neće prisiljavati, da jednostavno oni koji napuste vjeru i odu nevjernicima, da se oni ne moraju vraćati muslimanima. I osim ovoga imamo druge znači hadise ili zapise u vezi kojih nam govore da u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem bili su ljudi koji su napuštali vjeru, ali nikada im nije kazna bila data radi toga što su oni otpadnici vjere. Jedina kazna protiv ovakvih ljudi je bila nije samo da su oni napustili vjeru, nego ti ljudi su inače izazvali ili neki rat ili neki drugi prekršaj koji je kažnjen sa smrću prema šerijetu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu još opširnije govori u vezi ovoga prema jednom ajetu iz Kur'ana. Prijevod glasi: a poslanik nije zadužen ni za šta drugo osim da donese poruku. I ovo je vrlo fundamentalni princip da umjesto mača osoba treba da radi tablik, širenje vjere. A poslanik Ibrahim je također imao ovaj princip. I jednostavno i on je također nam rekao da dužnost poslanika jeste da da ljudima poruku Allahovu, a ne da ih prisili sa mačem. Čitav argument časnog Kur'ana jeste u tome da ljudi koji su vjernici, pobožni, jednostavno ubijede ljude sa argumentima, a ne nekom prisilom. I vrlo je žalosno da ljudi ovo nisu shvatili i čak i među muslimanima oni smatraju da je dozvoljeno ubiti nekoga ako napusti vjeru. Hazret Muslim Maud dalje govori da li vjera bila ispravna ili ne, njeni sljedbenici će je smatrati ispravnom. Na primjer, kršćanstvo je neispravna vjera, ali šta ljudi ili sljedbenici kršćanstva smatraju? Oni zaista smatraju da je njihova vjera istinita. Hindu, znači vjera je također neispravna, ali šta oni smatraju je ispravnom, njeni sljedbenici. Jevrejska religija trenutno u ovome znači trenutku nije više istinita, ali šta je znači za njene sljedbenike je istinita. Zašto onda nijedna od ovih religija ne prisiljavaju kao kršćanstvo, hinduizam na silu ljude u njihovu religiju? U Filipinima imamo oko 20.000 muslimana. U ovo vrijeme Muslim Maud radijallahu anhu kad je on to spominjao. Sada tu ima mnogo više muslimana. Zašto onda nazor i kršćani nisu prisilili na kršćanstvo? Zašto, na primjer, u Americi Amerika ne prisiljava ljude da prihvate muslimane, da prihvate njihovu vjeru? Zašto to Rusija ne radi? Ako muslimani daju sve pravo da mogu da prisile druge u svoju vjeru, onda svi ostali također imaju pravo. Ali kad razmislimo da li može biti mir ikada u svijetu ako se ovo nešto dozvoli ovako. I ako je ovo zaista ispravno, da li onda iko može reći pa da, kršćani imaju pravo da nas prisile u vjeru? Isto tako, da li ima ikakve logike da muslimani imaju pravo da prisiljavaju druge? Da li u Iranu ljudi imaju pravo da oni ko prisile ove Hanefi muslimane u šija? Ili da li Hanefi imaju pravo da prisile sviju da postanu sunni? Ovo stvarno nema nikakve logike i niko ne može ovo ni na jednu minutu da ima mišljenje ovako. Kad god su nacije u prošlosti odbile Allahovu znači poruku od poslanika, Allah se obraća za njih na sljedeći način. Prijevod glasi: ako vi ne želite da prihvatite uputu, da li da je mi prisilimo na vas? Kad je vi ne prihvaćate. Nažalost, u ovoj eri muslimani odbijaju ovaj znači temeljni princip i vidimo da mnogi muslimani imaju ovakav pogled na religiju.
i da ljudi prihvate ovo, znači jednostavno mnogi problemi bi se riješili, ljudi ne bi prisiljavali druge u njihovu religiju, ne bi prisiljavali druge da imaju isto i političko mišljenje kao oni. Obećani Mesih alejhi selam govori, ne znam odakle i od koga su naši nevjernici čuli da je islam proširen sa mačem. Jer Allah dželešanu u časnom Kur'anu kaže la ikraha fi din, što znači nema prisile u religiju. Onda ko opravdava tu prisilu u religiju? Onda obećani Mesija kaže ti ljudi su, znači bilo ih je 200-300 koji su pobjeđivali armiju od 1000 i poslije kad je postalo više onda su hiljada znači se suprotstavili, bili su pobjednici, bili su uvijek spremni da žrtvuju sve što se kaže od svojih glava pa svega za islam. Ovo su bili ispravni vjernici koji su otišli do Afrike i znači širili su islam propagiranjem islama i prošli su kroz mnoge poteškoće i iskušenja i putovali su do Kine, ali oni nisu išli da se bore, oni su putovali su kao derviši. Kad bi stigli u ta mjesta gdje su krenuli, onda bi znači predstavljali poruku islama i kroz znači njihov blagoslovljeni rad milioni ljudi su postali muslimani širom svijeta. Onda su također otputovali i do Indije i predstavili su islamsko učenje Arija vjeri i oni su znači predstavili im vjeru da nema drugog Boga osim Allaha i znači i došli su i do Europe. Da li vi zaista možete reći da su ti ljudi bili prisiljeni u vjeru i da su oni samo tako verbalno to govorili? Ne, to je posao onih znači koje su srca ispunjena duhovnim svjetlošću i njihova srca su ispunjena vjerom u Boga. Znači iz ovih predstavljenih ajeta možemo da vidimo da nema smrtne kazne u islamu za one koji napuste vjeru. Onda ako kazna za one koji napuste vjeru nije smrt, zašto je onda Ebu Bekr radijallahu anhu naredio ubijanje ili borbu protiv njih? Kad proučavamo historiju islama možemo lako da shvatimo oni koji su napustili vjeru u toku Ebu Bekra nisu samo postali otpadnici vjere, već oni su bili pobunjenici i to znači bili su željni kao muslimanske krvi. Ne samo da su planirali napad protiv muslimana u Medini, ali gdje god su nalazili muslimane, oni su ih ubijali. Znači oni su palili ljude, sjekli. Znači ovi su ljudi, otpadnici znači islama bili, znači prekršili su sve, mnoga, znači kao ljudska pravila. Znači oni su bili optuženici ne odmetanja, već jednostavno oni su bili kriminalci, oni su bili pljačkari, oni su bili znači ubice i zbog toga se onda rat vodio protiv ovih ljudi. I prema ajetu iskupnja za povredu jeste da se uzvrati istim i oni su znači dobili kaznu onakvu šta su oni prvenstveno počinili i ubijeni su zbog njihovih zlih namjera ili zlih dijela. Neki detalji iz historijskih zapisa će biti predstavljeni. Tarih al-Hamis spominje Harđa bin Hisan koji je bio jedan od otpadnika, poveo neke ljude od svog plemena i krenuli su prema Medini. Njegov plan je bio da zaustavi ako sretne ljude iz Medine, da ne mogu ići na napad, ili da ih iznenada napadne. I on je napao Ebu Bekra i muslimane baš iznenada, uopšte se nisu nadali. I ovi otpadnici ne samo da su napali Medinu, već su oni također ubijali muslimane koji su nalazili u svojim kao plemenima. I ovo sam spomenuo u ranijim hudbama, ovi ljudi su, iako su živjeli među ovim pobunjenicima ili odmetnicima islama, oni su ostali istrajni u svojoj vjeri. Alama Tabri piše kad je Ebu Bekr radijallahu anhu znači pobjedio plemena koja su ga napala,
Benu Zubijan i Abbas. Oni su počeli da napadaju muslimane koji su živjeli u njihovim plemenima i znači gnusno su ih napadali. I onda su i druga plemena počela da rade isto. Ubijali su muslimane koji su bili među njima. A Lama ibn Asir piše plemena Abbas i Zubijan su počeli da ubijaju znači muslimane i također i druga plemena su to uradili. I onda Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu se kao dao zakletvu da će zaista da ubija sve ove što su to uradili muslimanima. Kao što je spomenuto, ove osobe koje su postali otpadnici islama poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni nisu samo bili obični otpadnici, oni su jednostavno se pobunili islamskoj vladi, onda su uzeli mačeve, napali su Medinu i također su ubijali muslimane koji su živjeli u njihovim erijama i znači bacali su ih u vatru, kasapili ih, znači radili mnoga zla. Znači postoji mnogi slični zapisi iz istorije Halifatul Mesih navodi ih. Također spominje da Halid nije htio prihvatiti izvinjenje ovih plemena dok nisu doveli one koji su bacali muslimane u vatru. Također se u istoriji spominje da je Ebu Bekr radijallahu anhu morao napasti ova plemena prije nego što se Usama vratio sa svojom vojskom. Pleme Rabija je postalo znači otpadničko i onda su Munzira postavili za njihovog vođu. Lamaini komentator Buharija piše razlog zašto je Ebu Bekr se borio protiv onih koji nisu plaćali zekijat. Oni su znači digli svoje mačeve i prijetili su ratom protiv muslimana. Alama Ševkani piše, Imam Hatabi je zapisao poslije znači spominjanja otpadnika i zekijata i mnogih stvari koji se desile poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je napisao da su ovi ljudi zaista bili pobunjenici. Razlog zašto se oni spominju kao otpadnici jer su kao bili među onima koji su bili otpadnici, ali također dosta ovih ljudi je bilo pobunjenika. Neki historičari spominju ove otpadnike kao pobunjenike. On piše kada je smrt poslanika sallallahu alejhi ve sellem bila znači proširena kao vijest širom Arabije, mnoga plemena su se znači napustila islam i Muselma i Tulejha su tad tvrdili da su oni poslanici i onda su oni imali dosta kao sledbenika i ljudi su govorili da su ovi poslanici koji pripadaju ovim plemenima kao više neuzbila bolji od poslanika ili kao više ljudi vole njih nego što su ljudi volili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer kao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je preminuo, a Tulejha i dalje živi. I kada se vijesti proširile do Ebu Bekra, on je rekao sačekat ćemo da nam jave naši kao guverneri ili lideri iz ovih mjesta. Nekoliko dana poslije dobio je izvještaj. Ne samo da su ovi pobunjenici izazivali opasnost prema vladi, islamskoj vladi, već i onim muslimanima koji su živjeli među njima. Ti muslimani koji nisu znači bili na strani pobunjenika. I znači Ebu Bekr radijallahu anhu nije imao nikakav drugi izlaz osim da jednostavno da izazov ovim pobunjenicima i da skupi vojsku i bori se protiv njih. Drugi autor piše u vezi ovoga. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je želio znači da satare otpadnike, ali ti otpadnici su radili razne znači pobunjenička djela širom Arabije, što je izazivalo veliku znači opasnost islamu i islamskim sljedbenicima. Još jedan autor piše poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem mnoga plemena su postali otpadnici
i onda su jednostavno taj njihovi vođe postali kao vođe tih mjesta i ovo njihovo otpadanje od vjere je više bilo kao zbog političkog žara, što su željeli neku političku poziciju, nego nije imalo kao toliko razloga vjerski. I znači posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem ovi su se krili iza kao religije, ali oni su zaista imali neke političke svoje ambicije. U svakom slučaju ovo ću nastaviti na ovu temu da govorim u budućnosti. U svakom slučaju kratak sužetak ovoga svih ovih historičkih zapisa jeste da ovi koji su se znači odbacili od vjere, prvo su onaj zekijat odbacili, to jeste oni su prestali da plaćaju porez koji je bio dio muslimanske vlade. U nekim mjestima su također pljačkali državnu blagajnu, također su pripremili armiju i napali Medinu. Ubijali su one muslimane koji su odbili da postanu otpadnici vjere i neke su žive znači bacali u vatru. I znači tako su oni izazvali tu smrtonosnu kaznu na sebe sa ovakvim djelima kao protivljenje vladi, ubijanje građana, znači na razne načine, također pljačkanje državne blagajne, spaljivanje ljudi, kao što časni Kur'an kaže, prijevod, da osoba koja uradi neko krivično djelo treba da bude kažnjena prema krivičnom djelu. Na drugom mjestu Kur'an nam spominje oni koji izjavljuju rat protiv Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U ovom slučaju oni koji izjavljuju rat protiv poslanika i njegovih nasljednika i vlade njegove, jer rat ne može biti vođen protiv Allaha. Znači niko ne može udariti Allaha svojom rukom ili bilo čim drugim. Znači ovo nam pokazuje da taj rat je protiv poslanika i njegovih nasljednika. Objašnjenje u vezi ovoga, oni koji se bore protiv Allaha i njegovog poslanika, to jeste ti ljudi koji pljačkaju, koji idu protiv islamskog upravljanja vlade, ubijanja ljudi. Njihova kazna je da budu ubijeni. U svakom slučaju, kao što sam spomenuo, ovo sam malo opširnije govorio i nastavit ću ostale detalje u budućnosti. Sada ću da spomenem neke džamatlije koji su preminuli i klanjat ću u odsustvu njihovu dženazu posle džume. Prva je cijenjeni Muhammed Rashid Saheb. On je penzionisani misionar i boravio je u Americi. U 91. godini je preminuo inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njegov otac je prihvatio iz Ahmedijet 1926. godine. 1945. godine on je se upisao u medresa Ahmedije. 1952. godine Fazal arapski test je uspješno završio. 1954. godine je završio medresu, onda je studirao medicinu 1 godinu. 1956. je počeo službu u Rabvi i do 1958. onda je poslat u Sierra Leone 1958. ili 9. 58. i tu je služio na raznim mjestima. U toku tog vremena u Sierra Leoneu je osposobio štampu, onda je prebačen u Nigeriju i tu je uspješan znači misiju obavio i poslije 3 godine je otišao iz Nigerije. 1964. godine je opet poslan u Nigeriju. 1967. godine je otišao u Benin i tu mu je Allah omogućio da neki iz Benina postanu Ahmedi muslimani. Halifatul Mesih put ili posjeta Afrike 1970. godine.
kad je Hazur došao u Kanu, on je dao poklon Halifetul Mesih III. I taj poklon je bio 100 novih Ahmedi muslimana. I tada je Halifetul Mesih bio vrlo zadovoljan i onda su se pomolili, uradili su dovu i Halifetul Mesih je dao svoj turban njemu. 1970. godine je obavio umru. 1983. godine je postavljen u Rabbi za novu službu. Kada se Halifetul Mesih IV. 1984. morao migrirati iz Pakistana i on je održao govor ispred Halifetul Mesih dan prije nego što je napustio Pakistan. I na ovaj način on također je postao dio historije Ahmedijata. Onda je on tražio da se penzioniše od Halifetul Mesih IV. Radi svojih personalnog nekog razloga i Halifetul Mesih je dozvolio mu penzionisanje i tada je Bešir Ahmed Saib se preselio u Ameriku. Iza sebe ostavlja suprugu, jednog sina i 4 kćerke. Da Allah dželšanhu mu podari svoj oprost i milost i također da njegovo potomstvo ostane uz